Evo i kratak pregled najvažnijih informacija. Noća se u 2 sata i 6 minuta navršava se 20 godina od NATO bombardovanja zgrade RTS-a i pogibije 16 zaposlenih u toj medijskoj kući. To je bio prvi slučaj da je medijska kuća proglašena legitimnim vojnim ciljem. Večera se održava i komemorativni skup, a prethodno u 18 sati zajedno sa Udruženjem novinara Srbije biće otvorena međunarodna konferencija pod nazivom Kraj nekažnjivosti za zločine nad novinarima. U blizini Srbije uputila je Francuskoj finansijsku pomoć u iznosu od 1 milion evra za obnovu katedrale Notre Dame u Parizu, koja je teško oštećena u katastrofalnom požaru. Ovom odlukom potvrđuje se vekovno prijateljstvo sa francuskim narodom i izražava želje da se simbol francuske i svetske civilizacije što pre obnovi i otvori ovaj hram kulture i umetnosti za sve svoje buduće poklonike, saopšteno iz Kancelarije za saradnju sa medijima. Košarkaši i Crvene zvezde večeras u 19 sati dočekuju podgoričku budućnost u okviru 5. poslednjeg meča finala ABA lige. Pobednik meča u dvorani Aleksandar Nikolić osvaja titulu regionalnog prvenstva i obezbeđuje plasman u Evroligu. Bio ovo pregled najvažnijih vesti, opširnije u svemu u Telemasteru od 17.30. Vanja.